stjenke, čini mi se, do 15 mikrona će se, ukoliko se upotrebljavaju, morati naplaćivati, odnosno neće se moći veći davati, neće se moći davati bez naplate. Koja je svrha? Pa svrha je izbjeći korištenje takvih vrećica, što je demotivirati, naravno, demotivirati svakoga, sve osobe, da ih što manje koriste, a u cilju s vremenom, naravno, i potpunog izbjegavanja korištenja. Te vrećice se ne mogu uglavnom reciklirati, one ne doprinose ciljevima gospodarenja otpadom i ova odredba u pravilniku koji je usvojen, kao što sam rekla, u studenom 2023. je usklađena u potpunosti s europskim zakonodavstvom. Države članice su u obvezi donijeti određene mjere koje nastoje demotivirati uporabu takvih vrećica, bilo u uvođenje obveze plaćanje, bilo potpunom zabranom. Mi smo se odlučili za ovaj put. A što bi bila onda alternativa ovim? Mrežice, tekstil, papirnate vrećice. Ima dosta alternativa. Što se tiče cijene, tko će određivati i koliko bi se ona... Prepušteno je trgovcima. Znači, trgovački lanci su ti koji će... Da.